Područje u blizini preduzeća Bijeljina put ponovo je na meti nesavjesnih pojedinaca koji na zemljištu u neposrednoj blizini jezera odlažu otpad već duže vrijeme. Nadležni podsjećaju da su ovu parcelu više navrata čistili, a da je posljednja akcija odrađena prije nekoliko dana. Pravo na trajno korištenje ovog zemljišta ima preduzeće Komunalac koje je u saradnji sa firmom Bijeljina put organizovalo odvoz smeća sa ove lokacije, a prema zvaničnoj računici ovaj posao koštao ih je oko 13.000 maraka. Mi smo više puta tu površinu čistili, a u saradnji sa komunalnom policijom oni vrlo često idu na taj teren i praktično prijavljuju, odnosno kažnjavaju nesavjesne građane. Mi smo i u subotu organizovali akciju gdje je radilo 15 radnika i bila su tri specijalna vozila. Mi smo pokupili negdje oko 10-11 tona komunalnog otpada i praktično mi ćemo i u narednom periodu pokušati da održavamo tu površinu, a naš je plan da to zemljište i ogradimo. Ovo zemljište nije bilo interesantno za odlaganje otpada sve do prije nekoliko godina kada je otvoren lokalni put i na taj način stvorili su se uslovi da nesavjesni pojedinci upravo dođu na ovo mjesto, odlažu otpad, a vrlo često možemo da vidimo i kamione koji odlažu građevinski šut. Tako da na jednom mjestu, na jednoj značajnoj zapremini imamo više vrsta otpada koji se ne razgrađuju i koji zaista na direktan način mogu da ugroze životinski i biljni svijet. Iz komunalne policije kažu da svakodnevno izlaze na teren i obilaze sporne parcele na kojima se odlaže otpad i da su kazne za nezakonito odlaganje otpada rigorozne i kreću se od 2000 maraka za pravna lica, zatim za odgovorno lice od 500 do 900 maraka, kazna za preduzetnika od 600 do 1000 maraka, dok je za fizičko lice određen iznos od 400 do 800 maraka. Iako je ova sporna parcela udaljena samo nekih 2-3 km od centra grada, to nije spriječilo nesavjesne pojedince da odlažu otpad upravo na ovom mjestu. Po svemu sudeći, stvaranje divljih deponija i njihovo uklanjanje bit će bolna tema i u narednom periodu za naše društvo.